Pomoć i podršku očekuju i penzioneri iz Hercegovine. Sa njima je razgovarala koleginica Marija Vujović koja se javlja iz Trebinja. Udruženje penzionera u Trebinju u sklopu redovnih aktivnosti pruža materijalnu pomoć najugroženijim članovima. Zahtjeva za jednokratnim novčanim pomoćima svakim danom je sve više. U ovoj godini isplaćeno je oko 95.000 maraka koje su obezbjeđene od članarina i budžetskog granta grada Trebinja. Male penzije, veliki izdaci. Za većinu penzionera ovo je svakodnevnica. Uz tešku materijalnu situaciju, kod najugroženijih često idu bolest i izdvajanja za liječenje. Kruži se koliko je ćebe dugačko. One malo gori uzmu, malo nama davaju i tako. Sve ćebe je kraće i kraće. Se mi moramo skupljati više. Za oko 700 materijalno najugroženijih penzionera u ovoj godini obezbijedili su novčanu pomoć. Osim jednokratnih novčanih davanja, nastoje da obiđu bolesne, nemoćne i penzionere koji žive sami i uruče im pakete hrane. Imamo tri vrste materijalnih pomoći od 50, 100 i 150 maraka, tako da smo do sada vidjeti pomoći isplatili preko sve podlukama organa udruženja preko 95.000. Treće životno doba trebalo bi da nosi sigurnost i mir, a ne neizvjesnost, ističu penzioneri nezadovoljni svojim položajem. Smatraju da bi se iz republičkog budžeta trebalo izdvajati više za ovu populaciju. Sve to skupa malo u odnosu na izražene probleme penzionera i u situaciji smo da razmišljamo i da povećamo taj iznos članarine. Iz budžeta grada Trebinja udruženje je za ovu godinu dobilo 60.000 maraka. Nadaju se povećanju sredstava kako bi u narednom periodu mogli odgovoriti na što više zahtjeva socijalno ugroženih članova. U susret praznicima podijelit će 130 poklon paketa.